Dobrodošli u novo izdanje emisije Ljetni razgovori. I ove subote uživat ćete u zanimljivim razgovorima sa našim gostima, a naš prvi sagovornik danas je načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo, gospodin Jovan Katić. Gospodine Katić, prije svega hvala što ste odvojili vrijeme da govorite za Ljetne razgovore. Hvala i vam. Gospodine Katić, u opštini Istočno Novo Sarajevo uvijek se dešava nešto zanimljivo. Zaista ova lokalna zajednica nastavlja da se razvija ubrzanom dinamikom sve ovo vrijeme i u protekloj i u ovoj godini realizovali ste brojne veoma značajne projekte. Pomenut ćemo samo neke, rekonstruisali ste brojne saobraćajnice i ulice. Također ne smijemo zaboraviti i nedavno otvoreno Narodno pozorište koje je, rekla bih, kruna svega onoga što ste radili do sada. Mene zanima, šta je ono što biste vi izdvojili kao najznačajnije projekte u ovoj godini? Ja sigurno da u opštini Istočno Novo Sarajevo sa svim mojim saradnicima se trudimo da one stavke koje planiramo u budžetu da što bolje planiramo i da što više projekata počnemo ili realizujemo u toku kalendarske godine. Zaista je opština Istočno Novo Sarajevo, mogu slobodno da kažem, među rijetkim lokalnim zajednicama u Republici Srpskoj da ima ovaj nivo javnih investicija i da investiramo i gradimo u svim oblastima, u svim sferama koje znači život i svim onim potrebama koje se iskažu za stanovnike Istočnog Novog Sarajeva i grada Istočno Sarajevo. Kao i prošla godina, i ova godina je zaista puno dinamična što se tiče projekata, što se tiče završetaka projekata koji su započeti prošle godine ili nekada ranije. I imamo zaista dosta projekata koji su velike vrijednosti, više milijonskih vrijednosti. To su projekti koji se ne mogu u jednoj kalendarskoj godini da završe i sam početak njihove realizacije je dugotrajan, od projektne dokumentacije, od procesa javnih nabavki koji u dosta slučajeva je jako komplikovan, jako težak, do uvođenja u posao i do samoga završetka, ali uglavnom sve one stvari koje smo započeli, koje smo najavili, koje smo pokrenuli, idu nekom svojom dinamikom, idu, grade se, rade se i ova godina će sigurno biti prepoznatljiva po završetku Narodnog pozorišta, projekta koji je zaista dugo se gradio ovdje u Istočnom Novom Sarajevu. Skoro 20 godina je prošlo od samog početka, ali to je jedinstven projekat, jako težak projekat, projekat koji mnogo košta i u tim godinama kada je opština Istočno Novo Sarajevo započela taj projekat, bile su dosta manje mogućnosti. Budžet opštine je bio dosta manji da se nisu mogle tako lako da izvoje velika sredstva za završetak tog projekta, ali evo i on je došao na red uz pomoć vlade Republike Srpske, uz velika izdvajanja iz opštine Istočno Novo Sarajevo. Završili smo taj projekat ove godine i sigurno da je to kruna kulturnog života građana Istočnog Novog Sarajeva i Istočnog Sarajeva. Ono što je jako bitno jeste da smo uz pomoć vlade Republike Srpske osnovali javnu ustanovu na republičkom nivou. Ona je počela da funkcioniše i ja se iskreno nadam da će rukovodstvo Narodnog pozorišta već u jesenjoj sezoni da pripremi svoj repertoar, da krenje da imaju svoje vlastite predstave, isto tako da nas obraduju sa pozorišnim predstavama, sa pozorištima sa kojima oni sarađuju, sa kojima će ostvariti saradnju i da će u tom periodu kada živi pozorišni život inače, da će zaista da nam pripreme bogat program i da ćemo svi da uživamo u tome, ali da imamo tu ponudu pozorišnog života. Ono što je isto jako bitno jeste završetak dječjeg vrtića, koji je isto tako jedan od velikih problema u opštini Istočno Novo Sarajevo, Istočna Jeliđa, s obzirom da su teritorijalno ove dvije opštine povezane, naslanjuju se jedna na drugu i sve one potrebe koje imaju i jedni i drugi stanovnici ove dvije opštine ostvaruju ih ili na jednoj ili na drugoj opštini. To je problem koji se pojavio u naredne 2 do 3 godine, da dječji vrtić koji se izgradio 2016. godine i dograđivao i proširivali njegovi kapaciteti nije više dovoljan, i što je jako pozitivna strana svega ovoga i stvar jeste da
imamo dosta djece, da raste broj stanovnika, da raste broj djece i to je sigurno možda u nekim trenucima veći malo problemi da se izdvoje financijska sredstva, da se to realizuje, ali to su lijepi problemi i zaista ste srećni i ponosni kada tako neke stvari rješavate. Evo mi privodimo kraju izgradnju dječjeg vrtića, u toku je javna nabavka za opremanje, unutrašnje opremanje, vanjsko uređenje se radi i evo, ne možemo više zbog, malo pre sam najavio, već komplikovanog procesa javnih nabavki, ne možemo da dajemo neke rokove iz razloga što ne znamo kako će sve da prođe sa javnom nabavkom, ali iskreno se nadamo da će vrlo brzo da se sve to završi i da ćemo moći da riješimo problem svih onih roditelja koji imaju potrebu da upišu djecu u vrtića, a ne mogu to zbog popunjenih kapaciteta i privatnih i javnih vrtića. Sljedeći projekat koji je zaista za nas i bitan i koji mnogi stanovnici priželjkuju jeste izgradnja otvorenog bazena. Mi smo u januaru mjesecu najavili idejno rješenje i projektnu dokumentaciju i sve kako treba da izgleda novi otvoreni bazen, akvapark koji se treba da krene, da počne da pravi, raspisali javnu nabavku i tu smo zakočili zbog komplikovanog procesa, opet kažem, komplikovanog procesa javnih nabavki, mogu reći i jako čudnih odluka kancelarija za razmatranje žalbi gdje su prihvatili ponudu koja je ustanovljena kao falsifikovana ponuda, gdje imamo nalaz ovlaštenog sudskog vještaka da je određena dokumentacija falsifikovana. Mi smo naravno takvu ponudu odbacili, podnijeli protiv odgovornih lica koji su te stvari uradili i krivičnu prijavu, ali kancelarija za razmatranje žalbi je smatrala da nema ništa u tome sporno što je neko falsifikovao dokumentaciju i mi zaista nismo mogli da prihvatimo takvu ponudu i onda smo uputili tužbu sudu Bosne i Hercegovine protiv kancelarije za razmatranje žalbi i to je jedini razlog zbog čega bazen do sada nije završen. Da nije bilo problema sa javnim nabavkama, da nije bilo problema sa žalbama i sa tom mogu reći sigurno pa evo i da kažem skandaloznom odlukom kancelarije za razmatranje žalbi, a mi ćemo javnosti da upoznamo o svemu tome, je sigurno da bi bazen bio i završen. Naravno, taj projekat ostaje otvoren, sredstva koja su financijska sredstva u iznosu od 4 miliona koja su planirana za izgradnju bazena, ona stoje rezervisana za tu namjenu i ono što je sigurno kada sud donese svoju odluku, presudu, da li se može prihvatiti ta ponuda ili ne, mi krećemo u izgradnju bazena. U ovoj godini smo dosta radili na izgradnji saobraćajnica, krenuli smo evo sa Njegoševom ulicom, krenuli smo sa ulicom Nikole Tesle koja se završava, krenuli smo sa ulicom Srpskih ratnika također koja se završava, sa saobraćajnicom i širenjem u Tvrdimićima. Tvrdimići su za nas zaista lokalitet koji iz godine u godinu najavljujemo kao budući biser turističkih potencijala opštine Istočno Novo Sarajevo i sigurno idemo u tom pravcu i izgradnjom ove saobraćajnice koja će imati dvije kolovozne trake, zelenu površinu, pješačku stazu, biciklističku stazu, javnu rasvjetu, sigurno da ćemo poboljšati stanje na Tvrdimićima, da ćemo približiti stanovnike Istočnog Novog Sarajeva Tvrdimićima, pripremamo i regulacioni plan za izgradnju vikend naselja, što će također da bude u narednom periodu gdje će mnogi zainteresovani, a zaista je mnogo zainteresovanih po pozivima i sa kontaktima koje imamo, koje žele da grade vikend objekte na lokalitetu Tvrdimićima i kroz sve to oni će sigurno da zažive, da budu iz dana u dan sve popunjeniji i da se širi ta priča o turističkim potencijalima Tvrdimića, ne samo ovdje u Istočnom Novom Sarajevu i gradu Istočno Sarajevo, nego sigurno i šire i van granica Bosne i Hercegovine, a to govorim zato što već imamo zainteresovanih ljudi koji žele da investiraju u vikend objekte koji nisu sa teritorije Bosne i Hercegovine. Vratit ću se opet na saobraćajnice, tu su i saobraćajnica uzdojnicama gdje je raspisana javna nabavka, potpisan ugovor, završili smo ove godine i saobraćajnicu u naselju Ivaniće, krećemo raspisivanje javne nabavke za Kninsku ulicu, za Gatačku ulicu, za
Tilavu, dvije dionice, jedna prema izvorištu Tilava, druga prema crkvi i parking oko crkve Svete Angeline u Tilavi. Tako da zaista preko 5 miliona ove godine imamo investicija samo u saobraćajnu infrastrukturu. Dosta smo radili na izgradnji igrališta, tu je završeno već igralište u Njegoševoj ulici, završeno je igralište u Miljevićima, na Miljevićkoj krivini, završili smo rekonstrukciju parka Gavrilo Princip, koji je zaista kroz kratak nekako period zbog nemara određenih ljudi, zbog neodgovornosti, vrlo brzo postao zapušten, renovirali smo ga u potpunosti. Sada smo potpisali ugovor za javnu nabavku koja je završena za rekonstrukciju igrališta u Topliku, u Tilavi, u Miljevićima, u Beogradskoj ulici, u Nikole Tesle, tako da sva ona igrališta koja su nekada ranije izgrađena, koja su ili dotrajala ili imaju neka oštećenja, u ovoj godini će biti u potpunosti završena. Sigurno dva projekta sa kojima treba da se pohvalimo i da ih prezentujemo jesu rješenje vodosnabdijevanja opštine Istočno Novo Sarajevo, Istočna Ilidža. To je projekat koji je prošle godine u saradnji i sa opštinom Istočna Ilidža i gradom Istočno Sarajevo, opštinom i komunalnim preduzećem velikim dijelom riješen. Tu nas čeka još dosta posla. Prije svega mislim na projekat rekonstrukcije filterskog postrojenja koje je evo preko 50 godina staro. Mi smo obezbedili sredstva u iznosu od 2,2 miliona evra od Svjetske banke i komunalno preduzeće vodovod i kanalizacija sada u fazi pripreme projektne dokumentacije, snimka trenutnog stanja izvorišta filterskog postrojenja Tilava i ja sam uvjeren da ćemo u ove godine da krenemo sa potpunom rekonstrukcijom i proširenjem kapaciteta i filterskih polja i rezervarskog prostora i na taj način ćemo dugoročno, ali baš dugoročno da obezbijedimo urodno vodosnabdijevanje ove dvije lokalne zajednice. Projekat rekonstrukcije toplane također vrijednosti 6 miliona konvertibilnih maraka smo u krajem prošle godine završili. To je isto projekat izgrada, objekat koji je 40 godina star, koji je totalno bio dotrajalo i bilo je u pitanju svake zimske sezone da li će prestati da radi i da li će oni korisnici koji koriste usluge toplane imati uredno snabdijevanje toplotnom energijom i na ovaj način smo dugoročno riješili problem funkcionisanja toplane i svih onih stanovnika i korisnika koji koriste te usluge. Dosta projekata je oko kanalizacione infrastrukture. U potpunosti smo riješili sa ovim trećim krakom koji treba da krene u narednih mjesec dana kanal za fekalnu kanalizaciju u naselju Ivanići, naselja Njegoševa, Prljevo Brdo. Ove godine smo i osvojili prvo mjesto UNDP-ovog projekta, mega projekta, gdje smo obezbijedili i imali smo najveći broj bodova od svih lokalnih zajednica koje su učestvovale u Bosni i Hercegovini u tom mega projektu i najveći napredak je ostvarila opština Istočno Novo Sarajevo i tu smo određena financijska sredstva osvojili, da kažem, kao nagradu za taj rezultat koja ćemo uz dodatna sredstva opštine Istočno Novo Sarajevo da uložimo u izgradnju kanalizacione, fekalne kanalizacione infrastrukture u naselju Tilava, da pokrijemo sav taj lokalitet i od uzdojnica i od naselja Tilava koji će biti spojeni na fekalnu kanalizaciju i izgradnjom toga sigurno preko 95% će onda opštine Istočno Novo Sarajevo da bude pokriveno fekalnom kanalizacijom. Sigurno objekti koje uvijek moramo da spomenemo jeste izgradnja osnovne škole, također još jedan lijep projekat da naša osnovna škola Sveti Sava nema dovoljno kapaciteta i evo krenuli smo prošle godine u izgradnju nove osnovne škole zbog određenih problema sa projektnom dokumentacijom. Rok neće biti ispoštovan, tako da ono što je bila naša namjera jeste da ove školske godine krene ta škola sa radom, ali evo zbog određenih problema neće moći, ali ona ide, radovi teku, svaki dan se vidi napredak na izgradnji osnovne škole, tu su i zgrada rektorata, muzičke akademije, studentskih domova, koncertne dvorane, to se privodi kraju.
Raspisane su javne nabavke za opremanje zgrade rektorata, Muzičke akademije i studentskih domova. Građevinski dijelovi studentskog domu su u potpunosti završeni. Još neki sitni detalji imaju oko zgrade rektorata i Muzičke akademije, a koncertna dvorana bi trebala da bude i do kraja godine, gdje ćemo, kako sam ja dobio informaciju od ljudi koji se sa Muzičke akademije, da ćemo imati najsavremeniju u Bosni i Hercegovini koncertnu dvoranu Muzičke akademije, tako da nas i to pozicionira zaista u jako napredne lokalne zajednice. Evo, mislim da sam dosta toga pomenuo, ali opet kad kažem da je jako puno projekata koje radimo u Istočnom Novom Sarajevu, do nove godine smo raspisali, pa mislim, preko 7 miliona vrijednosti javnih nabavki. Teško je to u trenutku se i sjetiti svega i nabrojati, ali ono što je bitno jeste da smo prisutni u svakom dijelu lokalne zajednice, ne samo u urbanom dijelu, nego i u ruralnim dijelovima, na svim dijelovima teritorije radimo neki projekat ili započinjemo neki projekat, da li se radilo o Tvrdimićima, Petrovićima, Tilavi, Miljevićima, Prljevom brdu, Njegoševoj ulici, svugdje smo prisutni i želimo da sve one potrebe koje su kroz obilaske terena, kroz javne rasprave prilikom formiranja budžeta, kroz stalnu i svakodnevnu komunikaciju sa stanovnicima i sve ono što kažu da je potrebno da se nađe ili da se gradi u Istočnom Novom Sarajevu, ili da je to njihova osnovna potreba za ugodan život, mi pokušavamo da realizujemo. I evo, mislim, kada nabrajamo sve ove projekte i kada vidimo šta radimo, da smo na dobrom putu. Evo, kao što ste i sami rekli, pomenuli ste mnogo toga, ali ne smijemo svakako zaboraviti ni zgradu budućeg studentskog doma koja se nalazi odmah ovdje preko puta opštine. Tu je svakako i zgrada rektorata i Muzičke akademije. Iako je riječ o projektima koje u većem dijelu finansira Vlada Republike Srpske, to su svakako objekti koji će doprinijeti kako ljepšem izgledu, tako i boljim kvalitetu života u ovoj lokalnoj zajednici. Ja vrlo često imam običaj da kažem da mislim da smo u regionu jedina lokalna zajednica koja u istom momentu, u istom trenutku gradi objekte iz oblasti obrazovanja od najnižeg do najvećeg nivoa. I sigurno da jako bitni projekti, iako su možda u nekim dijelovima i kasni, iako njihova realizacija nije pratila onaj ugovor i onu dinamiku koja je propisana, ali ti se objekti završavaju i sigurno da je jako značajno da dobijamo novi studentski domove, da unapređujemo studentski život. Jako je bitno da dobijamo novu zgradu rektorata i samim izgradnjom nove zgrade rektorata mi trajno pozicioniramo sjedište univerziteta ovdje u Istočnom Novom Sarajevu i trajno unapređujemo i poboljšavamo univerzitet u Istočnom Sarajevu. Naravno da su nam prioritet oni fakulteti koji se nalaze na teritoriji Istočnog Novog Sarajeva i da se objekti gdje su smješteni ti fakulteti da se razvijaju, da napreduju, ali sigurno da je ovdje veoma značajna podrška Vlade Republike Srpske i cijeloga rukovodstva. I sjećam se toga perioda kada smo razgovarali o mogućnosti i sa predsjednikom Republike i sa srpskim članom predsjedništva i premijerom, i kada smo tražili ta sredstva zajedno i sa rektorom univerziteta, koji je zaista čovjek apsolutno posvećen radu univerziteta, rektorata, svih fakulteta, i sigurno da imamo sreću da je jedan takav čovjek ovdje sa i naš sugrađanin i da svoju energiju ulaže u završetak ovih projekata, ali je jako bitno da je Vlada procijenila da treba da se uloži u te objekte. Preko 20 miliona je vrijednost zgrade rektorata, Muzičke akademije, koncertne dvorane, studentskih domova, i to sigurno nisu mala sredstva, ali mi nećemo sa ovim stopirati traženje podrške Vlade Republike Srpske u ulaganju u Istočno Novo Sarajevo. Mi idemo i dalje sa novim projektima koje ćemo da kandidujemo i koje ćemo zahtijevati da se radi ovdje i da se gradi, jer ovaj narod je to zaslužio da se i opština Istočno Novo Sarajevo i grad Istočno Sarajevo razvijaju. Osim u infrastrukturne projekte, također u posljednje vrijeme, rekla bih, naročito ulažete u razvoj turizma. Evo, pomenuli ste malo prije izletište na Tvrdimićima, koje je, slobodno možemo reći, za veoma kratko vrijeme postalo omiljeno mjesto za odmor brojnim našim sugrađanima, naročito u ovim toplim ljetnim danima. Zanima me koji su to još turistički potencijali na koje ova opština u budućnosti može računati.
Pa sigurno da su Tvrdimići najveći, to smo i malo pre rekli u razgovoru, turistički potencijal i najviše energije što se tiče oblasti turizma ćemo da ulažemo u Tvrdimići. Malo pre sam rekao da radimo saobraćajnicu prema od amfiteatra Bijeli Vuk prema selu. To je projekat koji je vrijednosti 1.500.000 ili 1.600.000. Ne možemo sve ove godine da uradimo, ali kroz 2 godine ćemo da završimo apsolutno tu saobraćajnicu koja će u velikoj mjeri doprinijeti. Na Tvrdimićima imamo veliki problem vodosnabdijevanja. I kada krene sav ovaj razvoj gradnje vikenda naselja i ugostiteljskih objekata koji su planirani na lokalitetu Tvrdimića, imamo način na koji ćemo i da riješimo pitanje vodosnabdijevanja. Ali sigurno da pored Tvrdimića da vidimo šansu u velikom broju manifestacija koje organizujemo u Istočnom Novom Sarajevu, prije svega manifestacija Ljeto u Istočnom Novom Sarajevu koja je počela prije nekih par dana. Jako bogat sadržaj, 30 dana, skoro svaki dan će biti neka aktivnost, da li aktivnosti za djecu, da li muzički koncerti, da li festivali, da li nešto što se tiče sporta, tradicije, sajma knjiga i sve to što se našlo. I evo, prije par dana je organizovan festival, održao se festival piva i organizatori su mi rekli da su tu vidjeli ljude koji su rekli da su došli iz Hercegovine, da su došli iz nekih drugih gradova, da su čuli za festival piva. Sigurno da unapređenje manifestacije Ljeto u Istočnom Novom Sarajevu i ostalih manifestacija će u nekom periodu da doživi turistički potencijal. Sigurno da aktivnosti kao što su organizacija božićnog turnira, turnira u malog fudbala koji je za djecu, koji je bio prije nekih 2 mjeseca, gdje smo imali preko 100 ekipa iz Srbije, iz Crne Gore, iz Hrvatske, iz drugih država. Sigurno da je, da kažem, da je na taj način posjetio veliki broj ljudi opštinu Istočno Novo Sarajevo i to su sve stvari koje na neki način poboljšavaju turističke potencijale opštine Istočno Novo Sarajevo i gdje mi vidimo šansu da kroz unapređenje tih stvari i Tvrdimića i ovog dijela manifestacija možemo da imamo šansu za onaj neki broj turista koji dolaze u, evo, prije svega u Sarajevo, da dođu i ovdje u Istočno Novo Sarajevo. Zaista, manifestacija Ljeto u Istočnom Novom Sarajevu, koja je sada već postala i tradicionalna, iz godine u godinu privlači sve veći broj posjetilaca. Kroz ovu manifestaciju, kao što ste i sami rekli, promovišete kako kulturne, tako i sportske aktivnosti. Opština Istočno Novo Sarajevo, inače, jedna izuzetno moderna opština, privlačna za život mnogima, a naročito, rekla bih, mladima. Koliko je u tom smislu važno upravo ulagati u razvoj sporta i kulture i na taj način zadržati, ali i privući neke nove stanovnike? Pa sigurno da ovo sve što radimo, svi projekti koji se realizuju, su se pokazali kao jako dobri za privlačenje stanovnika iz drugih lokalnih zajednica, iz drugih sredina, da dođu ovdje u Istočno Novo Sarajevo i da započnu život. Iz godine, svake godine mi dobijemo ovdje nekih od 500, 600, 700 novih stanovnika i sigurno da svi oni ljudi koji nisu zadovoljni trenutno sredinom u kojoj žive, da u Istočnom Novom Sarajevu vide šansu. I sigurno da ulaganje u sve infrastrukturne objekte, u kulturna dešavanja, u manifestacije, u izgradnju sportskih objekata, sigurno da doprinose da je bogat život u Istočnom Novom Sarajevu, da je sadržajan i da vrijedi ovdje doći za početi život. Što se tiče sportske infrastrukture, mi smo dosta uložili. Malo pre smo rekli da ili smo rekonstruisali ili rekonstruišemo sve sportske terene koje se nalaze po mjesnim zajednicama i po centralnom dijelu. Prije par godina smo izgradili sportsku dvoranu koja je već postala domaćin velikim takmičenjima kao što je Majdova akademija, kao što su međunarodni turniri u judovu, u karate, u džurđici. I sigurno, evo sada ćemo imati u ritmičkoj gimnaziji, imali smo evropsko prvenstvo u boksu već održano u toj
dvorani, božićni turnir i sigurno da ulaganje, kvalitetno ulaganje u tu sportsku infrastrukturu, kroz sportsku rekreacijonu zonu Čiča, kroz sve ono što dole radimo, evo, u narednom periodu ćemo predstaviti javnosti novi projekat iz oblasti sportske infrastrukture, a to je dvorana za borilačke sportove, gdje hoćemo da smjestimo sve borilačke sportove, jer zaista klubovi koji se bave borilačkim sportovima u istočnom Novom Sarajevu ostvaruju zavidne rezultate, jako, vrlo često promovišu u pozitivnom smislu istočno Novo Sarajevo i Republiku Srpsku kroz osvajanje i balkanskih i evropskih i svjetskih medalja i sigurno da zaslužuju da imaju kvalitetne uslove i dobre uslove za treniranje i za ostvarivanje budućih dobrih uspjeha. I u toj dvorani za borilačke sportove hoćemo da smjestimo sve klubove od karate klubova, bokserskog kluba, judo kluba, jiu-jitsu kluba i da im napravimo jedne uslove kakve zaista će u rijetkim sredinama će imati takvi uslovi. Tako da nastavit ćemo ulaganja u sve i u onu infrastrukturu koja je potrebna za svakodnevne životne potrebe od fekalne kanalizacije, od kišne kanalizacije, od vodosnabdijevanja, od putne infrastrukture, ali i ovoga dijela što se tiče kulture, što se tiče sporta, što se tiče manifestacija. Tako da mislim da istočno Novo Sarajevo i dalje iz godine u godinu će i da raste i da napreduje i da ćemo ovaj intenzitet i rasta i napretka iz godine u godinu da povećamo. Mislim da je to očigledno svima onima koji to žele da vide, da se u opštini, kao što sam rekla, istočno Novo Sarajevo zaista konstantno nešto dešava, da se gradi i da su stalno tu neki novi i bolji objekti. Pretpostavljam na zadovoljstvo svih stanovnika ove lokalne zajednice, pretpostavljam da nije lako raditi na svemu tome i održati sva ta obećanja i sve te projekte dovesti nekako do kraja. Mene zanima koji su to izazovi koje ste postavili sebi u nekom narednom periodu, da li je teško držati korak, odnosno tempo koji ste do sada postavili, a koliko je još teže tu ljestvicu možda i malo više podići? Pa ja mislim da je mnogo teže kada nemate mogućnost da radite. Jednostavno, svi ovi projekti i nekako vizija razvoja istočnog Novog Sarajeva stjera da radite još više, da radite jače, da tražite priliku da obezbijedite financijska sredstva i da sve ono što planirate ili što vam građani kažu da je zaista potrebno da to pokušate da riješite. I sigurno sam ponosan, evo, ja sam na mjestu načelnika, mislim, obišao svaku ulicu. Skoro pred svaku kuću došao i nema posla koji nismo završili. I nekako su to stvari koje vam daju dodatnu energiju, daju jaču energiju da isplanirate neke stvari, nove stvari na koji način ćete zadovoljiti stanovnike koji žive ovdje u istočnom Novom Sarajevu. I naša vizija je jasna. Mi želimo da postanemo najpoželjnije mjesto za život u Republici Srpskoj i idemo u tom pravcu. I želimo da svaki onaj stanovnik Republike Srpske koji nije zadovoljan mjestom u kom je trenutno živi, želimo da dođe ovdje. I želimo da ovdje bude u potpunosti zadovoljan i iz godine u godine ćemo raditi da obezbijedimo apsolutno sve što nedostaje ovome mjestu i ovome gradu i ovoj opštini da bi moglo biti zadovoljan svaki čovjek koji živi ovdje u istočnom Novom Sarajevu. Mi se nadamo da će tako i biti. Gospodine Katiću, hvala vam mnogo na ovom razgovoru i naravno želim vam mnogo uspjeha i sreće u budućem radu. Hvala vama i naravno pozdrav za sve gledaoce Ljetnih razgovora. Hvala vam lijepa.
U okviru manifestacije Ljeto u istočnom Novom Sarajevu i ove godine na Trgu Republike Srbije od 12. do 15. avgusta održat će se sada već tradicionalni sajam knjiga na kome i ove godine učestvuje Matična biblioteka Istočno Sarajevo. U nastavku ljetnih razgovora razgovaramo sa direktoricom ove ustanove Natašom Kulašinac. Gospođo Kulašinac, hvala mnogo što ste se odazvali našem pozivu. Hvala vama, hvala vam što pratite rad Matične biblioteke koja je inače ove godine organizator zajedno sa opštinom Istočno Novo Sarajevo u okviru manifestacije Ljeto u Istočnom Novom Sarajevu, tako da smo mi partneri već četvrtu godinu za redom. Eto, vjerujem da tim više imate i mnogo više obaveza ove godine i tim više hvala što ste odvojili vrijeme za ljetne razgovore. Kažite nam šta nas to očekuje u okviru sajma knjiga ove godine. Što se tiče samog izlaganja knjiga, mi smo pozvali dakle nekih između 10 i 15 izlagača bit će prisutno ove godine. Ono što mogu sigurno da potvrdim jeste da će to biti izdavačke kuće kao što su Zavod za udžbenike, izdavačka kuća Imprimatur iz Banja Luke, zatim što se tiče biblioteka bit će tu Matična biblioteka sa svojim izdanjima, onda Narodna biblioteka Pale i Narodna i univerzitetska biblioteka Republike Srpske. I što se tiče izdavačkih kuća koje će biti gosti jeste Milkić izdavaštvo i Valkira izdavaštvo, a bit će tu prisutni knjižari koji će dakle ponuditi onako širok spektar svojih izdanja, odnosno koji rade distribuciju knjiga iz Srbije. To će biti Hit knjiga, Knjiga Prom i Biblioner iz Banja Luke. I ove godine u okviru sajma očekuje nas i nekoliko veoma zanimljivih promocija. Evo da nam kažete o čemu se radi. Jeste, zaista bogat sadržaj smo napravili ove godine. Dakle, hvala svim učesnicima koji su se odazvali da svojim učešćem dakle, daju doprinos ovom sajmu. Nadam se da će zaista naši posjetioci biti zadovoljni, a to su, evo mogu da najavim, da će sajam otvoriti naš pjesnik Đorđo Sladoje. Dakle, besjedom će da otvori sajam, a potom ćemo imati pjesničko veče autora. Druge večeri sajma imat ćemo omaž na sjećanje Paula Ostera, nedavno preminulog književnika, a nakon toga će uslijediti promocija Exiu enciklopedije gospodina Petra Janjatovića. Exiu enciklopedija, dakle četvrta po redu, koja obuhvata period od 1960. do 2023. godine. Treće večeri sajma ćemo imati promociju mlade književnice sa naših prostora, inače do duše sada je sa adresom već u Beogradu, ali inače porijeklom iz Rudog. Knjiga se zove Žalosna radost, to je Jovana Lazović. I nakon nje će uslijediti promocija naše isto tako zavičajne autorke, inače naše kolegnice bibliotekarke Marijane Petronić o zaboravljenoj Milici Miron. Četvrte večeri sajma će Zavod za udžbenike upriličiti promociju o stanovništvu grada, stanovništvu grada Istočno Sarajevo, riječ je o jednoj naučnoj monografiji i eto nadam se da će zainteresovati pažnju publike da čuju nešto više o demografiji našeg grada. A također Zavod za udžbenike je pripremio i jednu likovnu radionicu za mlađe predškolske uzraste. Dakle, bit će prvog i četvrtog dana likovna radionica i Zavod je pripremio bogate poklone za najbolju djecu koja se dakle istaknu u crtanju sa njihovom Natalijom Radovanović. Evo, pretpostavljam da je to sjajna prilika da se našim najmlađim sugrađanima knjiga i ljubav prema knjizi približi, da kažemo, tog najranijeg uzrasta. Jeste, mi stvarno svakodnevno radimo na tome, kroz Matičnu biblioteku, ali evo, Zavod je ove godine pripremio zaista dosta iznenađenja za djecu, tako da daćemo im priliku da se pokažu. Tu je svakako i dječje odjeljenje Matične biblioteke koje ne smijemo zaboraviti i koje je, da kažem, onako omiljeno mjesto naših mališana. Jeste, mi smo evo u toku ljeta nastojimo svake sezone da animiramo djecu da tokom ljeta što više čitaju i pokrenuli smo ljetni najčitalac tu standardnu manifestaciju. Dakle, sva djeca koja najviše pročitaju knjiga osim stripova moći će da učestvuju, da uđu u stvari u to takmičenje, a već početkom oktobra kada bude
proglašenje pobjednika, odnosno u Dječjoj nedjelji mi proglašavamo djecu koja su najviše pročitala, tako da je to prilike da se upišete u Dječju biblioteku i tamo ispunite neki određeni formular i uđete u takmičenje. Kada već pominjemo čitanje, zanima me koliko trenutno članova ima matična biblioteka i koliki je vaš trenutni fond? Matična biblioteka evo trenutno ima 5000 upisanih korisnika, što znači tu je oko 3000 djece i 2000 odraslih. Što se tiče fonda, to je standardno 118.000 knjiga, tako da mislim da zadovoljavamo potrebe bilo mladih, bilo ljudi koji se obrazuju, koji ovdje dolaze da pišu svoje maturske diplomske radove, doktorske disertacije ili eventualno magistarske radove. Dakle, to rade na odjeljenju stručne i naučne knjige, tako da nastojimo da upotpunimo i taj fond, a inače najposjećenije je odjeljenje beletristike, koje evo, inače isto tako nastojimo da uvijek nabavimo nove naslove i trudimo se da zadovoljimo i njihove potrebe, dakle, ovih čitalaca. To su svakako i vaša izdanja, dakle, između ostalog, Matična biblioteka bavi se i izdavačkom djelatnošću. Jeste, ove godine smo, moram da kažem, zahvaljujući podršci Ministarstva prosvjete i kulture Republike Srpske objavili nekoliko naslova, a također i podrška je bila Ministarstva kulture i informisanja Srbije, gdje smo objavili dnevnik profesora akademika Mirka Šošića. Knjiga se zove Život u ratu, zatim dvoje pjesnika smo objavili, Ognjen Kandić i Teodora Kovač, zatim smo objavili evo, Milicu Miron i profesora Sašu Kneževića i druge priče, tako da evo, Matična biblioteka je vrijedno radila i mogu da najavim da će sva ta izdanja biti promovisana na Međunarodnom beogradskom sajmu. Inače, redovno učestvujete na Beogradskom sajmu, jedna od najvećih sajamskih manifestacija na prostoru bivše Jugoslavije. Kakva su iskustva i koliko je to značajno za uspostavljanje kontakata? Za nas to mnogo znači, dakle, zahvaljujući predstavništvu Republike Srpske u Beogradu, mi dobijemo poziv svake godine da učestvujemo i sve ove autore i, dakle, njihove recenzente i učesnike pozovemo da zajedno sa nama krenu na ovaj sajam i to je prilika da posjetioci ovog sajma čuju nešto iz naših prostora, dakle, vezano za našu zavičajnu zbirku. Znamo i da nevezano za sajam knjiga često organizujete razne promocije. Da li nas možda još neka zanimljiva promocija očekuje do kraja ove godine? Da, svakako od septembra mi nastavljamo sa našim radom, našim promocijama, književnim večerima, ali eto, o tome ćemo, dakle, već početkom septembra imati definisan plan. Kažete, od septembra nastavljate, ja bih rekla da niste ni stali s obzirom da, kao što ste na početku rekli, učestvujete u organizaciji sajma knjiga. Rekla bih zaista da je ova manifestacija iz godine u godinu sve veća i da okuplja sve veći broj posjetilaca. Koliko je važno za vas, evo sada i ulozi organizatora, da i na ovaj način promovišete Matičnu biblioteku i sve ono što vi zapravo radite? Od velike važnosti, jer dakle, mi najviše volimo i da ponekad izađemo na trg, izađemo na ulicu i sa ljudima direktno razgovaramo i komuniciramo. Ima onih malo stidljivih ljudi koji teško da će se odlučiti da uđu u biblioteku, zato je ovo prilika da na otvorenom razgovaramo o knjigama. Hvala vam mnogo što ste odvojili vaše vrijeme za emisiju Ljetni razgovor. Želim vam naravno mnogo uspjeha u budućem radu i naravno uspješan sajam knjiga u Istočnom Novom Sadu. Hvala i vama što nas pratite. Za kraj emisije govorimo o vrhuncu ovog ljeta, a to je Prirodno-pivski festival Virka koji će se u našem gradu održati po drugi put 30. i 31. avgusta na pomoćnom terenu fudbalskog kluba Slavija. U društvu sa nama PR festivala Nikola Đoković. Nikola, hvala mnogo što govoriš za emisiju Ljetni razgovor. Hvala vam na pozivu. Prošle godine smo zaista uživali u sjajnim pivima, ali rekla bih još boljim nastupima regionalno poznatih izvođača. Zanima me šta ste nam to pripremili za drugo izdanje Birka Festa. Pošto smo dobrim odzivom ljudi bili oduševljeni i generalno kako je prvo izdanje proteklo i postavili smo negdje domaći zadatak kako i drugim festivalima, kako da se ekološki može održati jedan festival i da se
da se posle toga ispune svi uslovi za recikliranje svog otpada. Također smo postavili i domaći zadatak samim sebi kako da nadjačamo ono što smo prošle godine postigli, i onda nakon neiscrpnog razmišljanja i dugog nekog brainstorminga smo došli na ovu neku muzičku postavu za koju mislimo da je dobra za nastavak priče koju pričamo. Tako da, što se ove godine tiče muzičkog programa, u petak festival otvara Prava stvar, to je tribute band koji svira čoline stvari. Nakon toga, verovatno jedan od najpoznatijih bendova u BiH novije generacije, Zoster. Posle Zostera, pesme za sva vremena, Crvena jabuka. Posle Crvene jabuke, festival Prvu noć zatvara regionalna hip-hop zvezda Vojko V. Što se tiče drugog dana i muzičkog programa drugog dana, festival otvara Sevdah Baby Ivana Vladović, dakle neki mix funka i elektronike. Posle Sevdah Baby ide Mile Kekin iz Ex Hladnog piva i svih hitovi Hladnog piva kako smo i navikli. Posle Mila Kekina idu Party Breakers i Neponovljivi Cane. I za kraj tog oficijalnog dela programa, Party BG, beogradski hip-hop dvojac. I po prvi put ove godine uveli smo jednu novinu koja se zove After Party, a na After Partiju zaduženja za dobar vibe i groove idu DJ Jeli Saveti. Evo, zaista bogat program i ove godine. Sada, osim po sjajnoj atmosferi, Birka je poznata naravno i po velikom izboru piva i gastronomskoj ponudi. Šta ćemo to sve ove godine imati priliku probati? Pa ove godine smo pripremili preko 30 premium pivskih brendova. Zajedno sa tih 30 premium brendova bit će predstavljeno i par craft pivara, tako da za svaki ukus po nešto. Pored toga, bit će spremljena naravno i gastro ponuda koja će sastojati od neizostavnih majstora za pivo, burgera i kobasica, bit će veggie corner, bit će nešto za klince, dakle onako da zaokružimo priču što se tiče i pića i hrane. E sada, i ove godine održat će se brojne radionice. Ono što je meni negdje posebno interesantno jeste dječja predstava Nešto zeleno, koja će se, čini mi se, održati drugog dana festivala, 31. avgusta. Evo malo više i o tim aktivnostima. Kao i prošle godine, i ove godine će biti postavljene dvije radionice. Prva je Pivozofija. Pivozofija je pivska radionica, dakle polaznike radionica će biti u prilici da saznaju nešto novo o samom procesu proizvodnje piva, nekoj, recimo, istoriji proizvodnje i postojanja ovog nama svima dragog napitka, kao i načinu distribucije. Nekoj od konobara majstora za pivo bit će tu da učenicima ugostiteljskih objekata približi kako mogu da upare hranu i pivo, na koji način se pivo sipa, toči i sve ostalo. Druga radionica, na koju smo veoma ponosni pošto smo prvi ekofestival u BiH, je pivologija. To je ekološka radionica koja sve posetioce, koja ima za cilj da edukuje sve posetioce kako se jedan muzički festival, kada se završi, može lokacija na kojoj se održavao da se ostavi čak i u boljem stanju nego što smo našli pre početka samog festivala. Također, Nešto zeleno, po prvi put u BiH premijera verovatno najpopularnije dečije eko predstave, tako da iskoristimo svaku priliku da pozovemo sve roditelje da dovedu svoje mališane, jer mislimo da tom predstavom možemo u glavama mališana da ostavimo dobar trag za budućnost koja dolazi, jer verovatno kao društvo moramo biti svesni činjenice da smo već u prvoj polovini ove godine potrošili sve obnovljive resurse, globalno pričamo, ali da bi došlo do neke globalne promjene, mi moramo početi sa promjenom na lokalu i mislimo da je ovo zaista prava stvar. Slažem se apsolutno i mislim da je veoma važno da, osim dobre zabave, također promovišete i takve vrijednosti. E sada, prošle godine festival je za neka dva dana posjetilo oko 10.000 posjetilaca, što je zaista impresivna brojka, pogotovo što je bio prvi i što je organizovan po prvi put u našem gradu. Imali smo zaista mnogo gostiju i sa strane. Da li očekujete da ćete nadmašiti taj uspjeh možda ove godine? Pa iskreno, to je cilj koji smo sebi zadali, i onda smo krenuli
krenuli punom parom da radimo, već su karte puštene i ranije dosta u prodaju nego što je to bio slučaj prošle godine. Po nekoj online prodaji mi možemo da vidimo da već kupuju karte i ljudi iz regiona, ne samo lokalno. Pravu neku cifru bi znali otprilike neki par dana pred festival ili na samom festivalu, pošto iako se mi trudimo da odemo malo van granica lokalne zajednice, glavni najbitniji gosti su nam ljudi iz Sarajeva, iz grada istočno Sarajevo, tako da karte će verovatno biti kupovane na ulazu, tako da neku pravu cifru ne možemo znati trenutno, ali se nadamo da ćemo, ako ne imati više, onda bar isti broj ljudi. Ne sumnjamo da će biti tako, evo kažete, već prema ovim nekim prvim pokazateljima, zainteresovanost je velika, ja sam čak čula da su neki ljudi planirali svoje godišnje odmore u skladu sa održavanjem birke. Baš tako. Inače, da ne ostanem dužan, moram da naglasim da su karte i ove godine po recimo simboličnim cenama, s obzirom kakav nas muzički generalno kakav sadržaj festival ima, tako da jednodnevne ulaznice se mogu nabaviti po ceni od 15 konvertibilnih maraka, dok je festivalska za dva dana sa svim propratnim sadržajima 25 maraka, što je veoma simbolično i mislimo da je za svačiji džep, pritom se mogu nabaviti na online tiket servisu kupikartu.ba kao i direktno u majstoru za pivo. Evo, svakako ovim putem pozivamo sve naše gledaoce da budu sa nama na drugom prirodno-pivskom festivalu Birka. Još jednom da ponovimo, 30. i 31. august, pomoćni teren fudbalskog kluba Slavija. Nikola, hvala mnogo na odvojenom vremenu i naravno, evo, još jednom apelujemo na sve da na vrijeme kupe kartu. Tako je. Ako možemo i da nazdravimo za kraj. Naravno, živjeli i dobrodošli u istočno Sarajevo i dobrodošli na Birka Fest 30. i 31. avgusta. Bilo bi to sve za ovo izdanje emisije Ljetni razgovori. Pratite nas ponovo za 7 dana. Šaljemo vam pozdrave iz istočnog Sarajeva.